120 sekundi. Televizije Banat. Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać, a ovo su najnovije vesti. Komisija za komasaciju poljoprivrednog zemljišta grada Vršca za katastarske opštine Vlajkovac, Uljma i Izvište obaveštava učesnike komasacije da su pregledne karte projektovane mreže puteva, kanala i vetrozaštitnih pojaseva izložene na javni uvid 18. februara, kao i da za to vreme mogu komisiji podneti primedbe u pisanoj formi. Primedbe se podnose preko pisarnice Gradske uprave grada Vršca ili putem pošte na adresu Trg Pobede 1, Vršac, sa naznakom za komisiju za komasaciju grada Vršca, a pregledne karte izložene su prostorijama mesnih zajednica i na internet portalu grada. Iznos poreske obaveze koju treba izmiriti za prvi kvartal ove godine isti je kao i za posljednji kvartal prošle godine, a prvi deo rate poreza na imovinu, odnosno akontaciju, građani treba da izmire do 14. februara. Nove uplatnice ovih dana stižu na kućne adrese, a za prvi kvartal 2019. poslato je 20.109 uplatnica, što je oko 2.000 više u odnosu na prethodnu godinu. Povodom obeležavanja Svetskog dana dece obolele od raka u petak 15. februara, Udruženje Dobro delo u okviru projekta pod nazivom Šta ima i Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka Nurdor u saradnji sa vršačkim kafićima organizuju akciju pod nazivom Humanitarna kafa. Osim akcije Humanitarna kafa, obeležavanje Svetskog dana dece obolele od raka u Vršcu zakazano je za četvrtak 15. februar na Trgu Svetog Teodora Vršačkog u 12 časova. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas proslavljaju sveta tri jerarha hrišćanski praznik ustanovljen 1076. godine u čast svetaca Vasilija Velikog, Grigorija Bogoslova i Jovana Zlatoustoka. Vršački atletski klub 1926 i ove godine organizuje tradicionalni beli kros. Takmičenje će biti održano 17. februara, a učesnici svih starosnih kategorija mogu se prijaviti do 15. februara. Do kraja dana oblačno sa kišom, duvaće umeren severozapadni vetar, najviša dnevna temperatura u Vršcu do 4 stepena. Pratili ste 120 sekundi, hvala na pažnji, prijetan dan. 120 sekundi, televizije Banat.